Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatak gde je potrebno da odredimo površinu i diagonale romba ako je stranica romba 12 cm i ugao između stranica romba 60 stepeni. Dakle, nadstaćemo jedan romb, možemo i da kažemo da su tu temena A, B, C, D. Duži, sve dužine stranice romba su A i one su jednake 12 cm i sad još dodatno imamo da je ugao između stranica romba to oštar ugao 60 stepeni. Dakle, od podataka imamo da je a jednako 12 i da je ugao, krstit ćemo ga sa alfa jednako 60 stepeni, potrebno je da nađemo površinu romba. Mi površinu romba možemo da pronađemo po formuli da je to jednako stranica puta odgovarajuća visina, međutim ovdje nemamo visinu, gdje bi mu bila visina, visina bi bila ovde na primjer iz temena D kad spustimo normalu na stranicu AB. E sad mi znamo da je ova stranica A ovdje 12 cm i imamo ovdje ovaj trougao koji ima 60 stepeni, jedan ugao, drugi ugao je prav, odnosno 90, i preostaje nam ovaj treći ugao, to je 30 stepeni. Ja ću tu sliku ovako da izbacim ovdje. Znači imamo ugao od 60 stepeni, ovdje nam je visina, ovdje dužina stranice 12, prav ugao i ovdje 30 stepeni. Kada dobijete ovakav trougao 30, 60, 90, takav trougao je zapravo polovina jednakostraničnog trougla. Znači ako je tu bilo 12 i ovdje 12 i ovdje će biti 12, drugim rečima ovdje će biti 6, ovdje 6, a ova visina romba je kako ujedno i visina ovog jednakostraničnog trougla. Kako dobijamo visinu tog jednakostraničnog trougla? Dobijamo koristići se formulom da je to jednako a puta koren iz 3 kroz 2, Dakle, h će biti jednako, a nam je 12, bit će to 12 koren iz 3 kroz 2, skratimo 12 i 2 sa 2, ovde je 1, ovde je 6, visina će biti 6 koren iz 3. Pa onda našu površinu koja je a puta h, možemo da dobijemo tako što pomnožimo a i h, dakle a je 12, a h će biti 6 korena iz 3, površina romba će biti jednaka 12 puta 6, to je 72, dakle bit će 72 korena iz 3 cm kvadratnih. U drugom delu zadatka potrebno je da odredimo dužine dijagonala romba, ja ću tu sliku opet ovako da nadstam ovde. Znači imamo situaciju da su sve stranice dužine 12 i potrebno je da nađemo dijagonalu, recimo ova duža dijagonala je D1, potrebno je recimo nađemo njenu dužinu. Mi znamo iz teksta zadatka da je ovdje ugao od 60 stepeni. Ako je tu ugao od 60 stepeni, Njemu susedan ugao mora da bude takav da zbir ovog ugla od 60 i tog nepoznatog ugla bude jednako prženom uglu, odnosno uglu od 180 stepeni. Dakle, ovde će ovi uglovi morati da budu 120 stepeni. I sada mi posmatramo, posmatrat ovaj gornji trougao, mogu i taj gornji trougao ovako da izbacim iz slike. Dakle, ovdje imam 12, 12, imam ugao 120 stepeni i ovdje imam diagonalu D1. E sad ako bismo uzeli da je ovo 12 stranica A nekog tog trougla, ovo je recimo stranica B i ovo stranica C, mi možemo da primenimo kosinusnu teoremu koja kazuje da c na kvadrat može da se nađe po formuli a na kvadrat plus b na kvadrat minus 2 puta a puta b puta kosinus ugla gama, čemu će nam taj ugao gama biti ovaj ugao od 120 stepeni. Znači, c nam je zapravo d1, pa će d1 na kvadrat biti jednako, a nam je 12, bit će 12 na kvadrat, plus b nam je također 12, bit će 12 na kvadrat, minus 2 puta a nam je 12, b nam je 12, kosinus gamma to je kosinus od 120 stepeni. Dakle, sada dobijamo da je d1 na kvadrat jednako, 12 na kvadrat je 144, plus 12 na kvadrat je 144, minus... 12 puta 12 to je 144, ovu dvojku ćemo da prepišemo ovde sa desne strane, a kosinus od 120 stepeni će biti minus jedna polovina, d1 na kvadrat će biti jednako 144 plus 144, ovaj minus ovde i ovaj minus ovde će dati plus, ovde možemo skratiti ovu dvojku i ovu dvojku sa 2, ovde će ostati 1, ovde je 1 i dakle ostaje nam samo 144 puta 1, puta 1, ajde to i ne mora se piše, dakle imat ćemo da je d1 na kvadrat jednako, ovo sada kada saberemo to će biti 144 3 puta, znači 144 puta 3, a samo d1 će biti jednako korijen iz toga, dakle korijen iz 144 i puta koren iz 3, dakle prva diagonala će biti 12 korijen iz 3 cm. Kako sada da nađemo drugu diagonalu, opet imamo romp, sve dužine stranica su 12, recimo ovdje 12, to ćemo nađemo ovu kraću diagonalu, označit ćemo je sa D2, ovde isto dužina stranice 12, ovde ugao 60 stepeni. Mi opet možemo kažemo da je ovo A jednako 12, da je ovo 12B, i da je D2 stranica C ovog našeg trogla koji gledamo, a ovo 60 stepeni će biti neki ugao gama. I opet primenjujemo onu kosinusnu teoremu, dakle imat ćemo da je c na kvadrat je jednako a na kvadrat plus b na kvadrat minus 2 puta a puta b puta kosinus gama, c na kvadrat je zapravo d2 na kvadrat, dakle d2 na kvadrat će biti jednako a na kvadrat je 12 plus b na kvadrat, to je opet 12 na kvadrat minus 2 puta 12 puta 12 puta kosinus od 60 stepeni. D2 na kvadrat će biti jednako 12 na kvadrat 144 plus 12 na kvadrat 144 minus 12 puta 12 to je 144 puta dvojku ovu prepisujem sa desne strane puta kosinus od 61 polovina, znači skratimo ovde ovu dvojku i dvojku, imat ćemo sada da je D2 na kvadrat jednako 144 plus 144 minus ovo kad smo skratili ostaće 144 pa se ova dva ponište, d2 na kvadrat će biti jednako 144, d2 će biti jednako korijenu i 144, odnosno d2 će biti jednako 12 cm i ovim smo rešili taj zadatak. Pozdrav!